الحمد لله. وكابول. Učenjaci Ehlusunata ul džemata smatraju da je kaburski zagrobni život posebna vrsta života i da sve što se dešava u tom životu mora biti utemeljeno, odnosno mora biti uspostavljen dokaz da određena osoba živi u kaburu, da njegova duša ima vezu s njegovim tijelom i slično tome. U protivnom, smrt nije smrt i osnova je da ljudi o tom zagrobnom životu ništa ne znaju bez šerijatskog dokaza. Da duša ima vezu sa poslanikom i sallallahu sallam tijelom u mezaru, dokaz je hadis u kome poslanik sallallahu sallam kaže da nema ni jednog muslimana koji donese selam na poslanika sallallahu alejhi ve selleme a da mu Allah uzvišeni ne vrati dušu pa da mu on ne odgovori. Pa je dokaz znači da duša nije u tijelu, nego da je uzvišeni Allah šta vrati illa radda Allahu alejhi ruhi. Allah vrati meni moju dušu. Znači to su momenti u zagrobnom životu koje ljudi ne mogu znati bez dokaza. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, poslanici su živi u svojim kaburovima klanjaju. Kako je došlo u jednom predanju koga smo možda ranije nekada ispominjali. Pa su veza između duše i tijela ili veza između duše i tijela u kaburu je znači vezana za šerijatske dokaze jer se radi o gajbu koga čovjek ne može znači znati. Međutim, ovaj kontakt između duše i tijela, njegovu stvarnost zna samo uzvišeni Allah azza wa džel. A budući da razum nema udjela u svemu tome. Duša kada je u tijelu na dunjalku treba hranu, treba piće. To u kaburu ne treba. Kada dođe do kontakta duše i tijela u kaburu, to isto ne treba. Pa se znači s te strane uveliko razlikuju. Pa kada kažemo da je duša u tijelu, ili da poslanici klanjaju svojim kaburovima, ili da uzvišeni Allah vrati poslaniku sa osam dušu pa da odgovori na selam, ne znači da je to u tom momentu život kao život ovosvjetski. On se razlikuje. Jer je kabur prva stanica ahireta i dok je prva stanica ahireta, znači razlikuje se uveliko od Dunjaluka, iako to bilo na Dunjaluku. Iako se to dešavalo šta? U kaburu na Dunjaluku. Kako došlo od vas sahiha da je poslanik sallallahu sallam rekao da mejit čuje zveket papuča kada ga pokopaju, okrenu se i odlaze. Da li je to slušanje kao što čuje čovjek na Dunjaluku? To je ahiretski, to je zagrobni, znači život i to se razlikuje od onoga što je na Dunjaluku definitivno. Jer mejit dok je u kaburu ne čuje, osim u momentu kada ima dokaz da čuje, poput ovog slučaja, znači nakon ukopavanja. Ima li dokaz da me čuje kada ga ukopamo, pa mu neko telkin čini? Hadis u tome neispravan. Da telkin činimo mejitu, taj hadis je kod svih učenjaka neispravan. Batil. U protivnom, da je ispravan, bio bi dokaz da i tada mejit čuje, je li tako, ono što mu se govori. U protivnom, hadis je kod svih islamskih učenjaka batil. Pa se telkin čini živoj osobi, znači da izgovori la ilaha illallah prije smrti, jer kaže poslanik sa osaname, ko čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, ući u džennet, čije zadnje riječi budu na dunjalku. A nakon izlaska duše nema više izgovora tih riječi. Nema više izgovora, niti mejit čuje. Čuje u ovom slučaju zato što je došao, znači, vjerodostojan argument i to vjerodostojnim dokazom potvrđeno. U protivnom, kada bi čovjek došao na kabur i doziva
svoga babu. Priča babi šta se dešava posle njegove smrti. Čuje babu? Ništa se o tim nema. Ništa se o tim nema. Čuje ono gdje se navodi dokaz da se čuje. Pa je ovaj kontakt između duše i tijela, on se, znači, razlikuje od dunjalučkog tog kontakta. Može ponekad duša biti vezana za tijelo mejita, bio on bio musliman ili nemusliman. Jer je došlo u hadisu da je tako u hadisu Enesa 2 sahiha, da rob musliman kada ga ukopaju i stave ga u kabor i okrenu se ljudi da čuje zveket papuča. Pa mu dođu dva meleka pa ga upitaju, usprave ga da sjede, da sjedne. Pa ga upitaju šta znaš o ovom čovjeku koji je poslan, šta kažeš o njemu. Pa kaže to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Rasulullah. Svjedočim da je on Allahov poslanik, njegov rob i njegov poslanik. Pa će mu biti rečeno, pogledaj u svoje mjesto u džehennemu, koje ti je bilo pripremljeno. Allah ti ga je zamijenio mjestom u džennetu, pa pogledaj u to mjesto. Pa će vidjeti jedno i drugo. Pa se ne zna šta je za njega veći sad uspje. Je to što se spasio od džehennema, je to što je ušao u džennet. Jedno i drugo, znači dvije su nagrade. Ne zna se koja je veća. Za razliku od nevjernika i vjerniku će biti otvoren kabur, proširen 70 podlaktica. Bićemo, znači, prostrano. Za razliku od nevjernika koji će kazati, ne znam, ljudi su govorili svega i svačega, pa će mu se kazati ne znao. Kaže, pričao sam kao što su ljudi govorili. Pa će mu se reći, ne znao, potom će biti udaren s čekićem od željeza između njegovih ušiju. Pa će tako kriknuti, tako jako, da će ga čuti sve osim ljudi i džina. Pa će mu se toliko kabur stjesniti da će mu kosti prolaziti jedne kroz druge. Za razliku od koga? Od vjernika kome će kabur biti šta? Prostran. Kome će kabur biti prostran. Pa sve ove vijesti koje su došle, došle kod Buhari u Sahihu, je li tako, i kod muslima, sve ove vijesti koje su nam došle, ovo je gajb o kome ljudi mogu pričati samo nakon što to potkrijepe dokazom. U protivnom, sve ostaje priča i pretpostavka koja će prije biti netačna nego tačna. I ne može se uzeti kao validan ni u kom slučaju. Došlo je u vjerodostojnom predanju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio mušrike koji su ubijeni na Bedru 3 dana. Pa je došao iznad glave i dozivao, došao iznad njih i dozivao jednog po jednog. Dozivao je Abu Džehla i dozivao je Umeju ibn Halefa i Utbu ibn Rebija i ostale koji su tu ubijeni. Pa im je rekao, kaže, ja sam našao da je istina ono što mi je moj gospodar obećao. Jeste li vi našli da je istina ono što je vama vaš gospodar obećao? Pa je Omer rekao, Allahov poslaniče, zar oni mogu čuti? Kako te čuju? Kaže, a već su lešine. Mrtvi su, kako te čuju? Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, tako mrga u čiji ruci je moja duša, vi ništa bolje ne čujete od njih. Samo što oni ne mogu odgovoriti. Pa je naređeno, pa su bili bačeni u jedan bunar. Ovdje kaže poslanik, vi ne čujete bolje od koga? Od njih. Znači, mejit kada umre, on čuje. Čuje ili ne čuje? Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, šta? Ne čujete vi bolje od njih?
Nije ukopan. Znači, dok ga ne ukopamo, čuje. Ne čuje, braću. Mejit ne čuje. Šta je dokaz da ne čuje? Dokaz isti ovaj hadis. Ovaj hadis je dokaz da mejit ne čuje. A to je što Omer rekao Allahu poslaniče, kako ti njih, kako te čuju, kaže, a oni lešine. Kako te čuju? Pa poslanik mu nije rekao, Omere, otkud ti to? Mejit čuje. Nije, nego kaže, Omere, oni, Allah, uzvišeni Allah, dao jedna od muđiza poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, da ga čuju u tom vaktu, njima kao pogrda, a poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, tako, kao stimulans. Zato što je, jel tako, trpio od njih svega i sve čega. Pa je rekao, znači, oni čuju, Omere, kao i vi, ja ne mogu odgovoriti. Uzvišeni Allah je njih u tom momentu, u protivnom bi poslanik rekao Omeru, Omere, pa mejit se dok se ne ukopa čuje, mejit čuje u tom i tom vaktu, ne. Pa nije osudio Omeru u šta? Kao kada je ušao poslanik, sa osaname, Ebu Bekr ušao kod poslanika, sa osaname kod njega za vrijeme, u danima Bajrama, dvije curice koje su udarale u def. Pa je poslanik, sa osam rekao, kaže, zar šeitanska frula u kući poslanika, sa osam. Pa mu je rekao poslanik, sa osam, kaže, ostavi Ebu Bekre, kaže, svaki narod ima svoj, kaže, Bajram, ovo je naš Bajram. Pa nije osudio riječi da je def šta, šeitanska frula. Nego je rekao, def u ovim danima ne smeta. Da curice udaraju def u ovim danima nije problem. Uprotiv, rekao, o Ebu Bekr, kako ti nazivaš nešto što je halal, što je dozvoljeno šejtanskom frulom? Dakle, to. Tako isto je ovdje, gdje je poslanik sa osrame dozivao ove Mekije koje su ubijene na Bedru. Kada je poslanik sa izišao da dovi stanovnicima Bekije, koga je pratio? Ajša. Izišla. On izišao da dovi, ona ga pratila. Misla Ajša da poslanik sallallahu alejhi ve selleme ode kod neke od svojih žena. Pa ga pratila. Pa se on vratio sa Bekije, ona ispred njega, pa je bježala žurno, žurno ušla, ali se zadihala. Kaže, šta ti je ovo Ajš? Kaže, ništa Allahu poslaniče. Kaže, jel ćeš me obavijestiti, ili će me Allah obavijestiti? Pa mu je kazala šta je bilo. Pa je kazao poslanik da je da mu je naređeno da ode da dovi, kaže Džibril mi naredio da odem da dovim stanovnicima Bekije. Jeste, je li tako? Mrtvim muslimanima. Pa kaže Allah poslanik, šta da kažem kad dođem do mezara? Kaže, reci, Esselamu ala ehli dijari minal mu'minin wal muslimin irhamullahu al mustakdimine minkum wal mustakhirin inna inša Allahu bikum lalahikun. Pa je poučio dobi. Jedno je od ova koja se govori na mezaru. Salamu alaikum, dijareka min mu'minin, entum bina sabikune, wa nahnu bikum lahikune, inša Allah, jagfirullahu lana wa lakum. Ima različite verzije te dove koja se uči znači pri odlasku na mezar. Dobro, kad kažeš selamu alejkum dijare kao min mu'minin. Salam, spa, mir neka je vama, o stanovnice ovih kaburova. Da li se čovjek tako obraća nekome ko čuje ili ko ne čuje? Ko čuje. Nije isključeno da bi se iz ovoga moglo hadisa razumjeti. Razumijeva se, znači nije kategorički dokaz, da bi mogao čuti mejit u momentu kada ga neko posela, mi ko prolazi šta? Pored kabora. Nije isključeno. Međutim, ovaj, ne može skati. To su argumenti, znači, koji postoji mogućnost da se, šta to iz njega, iz tog argumenta, znači, zaključi. Jeste. Duša i tijelo mogu imati u kaburu ili
nagradu ili kaznu. Ili nagradu ili kaznu. I kazna biva i nagrada vezani i za dušu i za tijelo. Bio je vezan i za dušu, šta i za? I za tijelo. Pa ponekad može čovjek osjetiti to samo tijelom, bez duše, a može osjetiti dušom i tijelom. Došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su duše vjernika ptice u džennetu. I da će se vratiti u ta tijela na dan kada budu ljudi proživljeni. Pa ovdje uživanje duše bez koga? Bez tijela. Bez tijela, tako. Kada su muslimani neki izginu na Uhudu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah je, kaže, učinio njihove duše utrobama zelenih ptica. Kaže, dolaze na džennetske rijeke i piju sa njih. I jedu od džennetskih plodova. I kažu, vraćaju se i pribjegavaju svjetiljkama koje su smještene u hladu Allahovog prijestolja. Tako došlo na ovom predaji koji bilježi Imam Ebu Davud, koji ima dobar lanac prenosilaca. Pa ovdje znači duše bivaju šta? Nagrađene. Duše bivaju, jer u džennetu nema nikoga od ljudi. U džennetu sada nema nikoga od stvorenja koja trebaju da uđu u džennet. Mogu ovako biti znači nagrađene određene osobe na ovaj način, međutim, ulazak u džennet biva na sudnjem danu kada će poslanik zvao prvi ući. U protivnom bi on najpreči bio da bude šta u džennetu. On bi najpreči bio. Tako da, ovaj život u kaburu znači je različit od čovjeka do čovjeka. Razlikuju se znači ljudi nakon smrti, je li tako, i njihova deređa se u tom pogledu razlikuje. Pa imate duše koje su u najvišim društvima, duše mele, duše je li ovih poslanika, vjerovjesnika, kao najbolji ljudi, dobrih, iskreni, je li tako. A ponekad može biti čovjek da je ima veliku deređu, ali da je zbog određenog grijeha spriječen da tu deređu koristi. Kao što je došlo u hadisu, da je jedan čovjek rekao, Allahov poslanik, kaže, kakvu nagradu ja imam ako budem ubijen na Allahovom putu? Kaže, imaš džennet. Pa kad se okrenuo, kaže mu poslanik, osim, kaže, ako si pod dugom, kaže, malo prije o tome obavijestio Džibril. Osim, ako si šta? Pod dugom. Pa on je dostigao veliku deređu. Međutim, ne može tu deređu koristiti radi čega? Zato što ima prepreka. I došlo je u hadisu, vjerodostojnom hadisu, kod imama Ahmeda, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže, vidio sam, kaže, vašeg ovoga druga da je zaustavljen pred dženetskim vratima. Ima prepreka. Ima prepreka za korištenje čega? Deređe koju je čovjek zaslužio. I drugi čovjek je, kako došlo kod Buhari u Sahihu, poginuo na Allahovom putu, pa su kazali, blago ti se. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, tako mi je rekao, čuje ruci moja duša, ogrtač koji je samovoljno uzeo iz ratnog plijena, kaže, upaljen je na njemu, upaljena je vatra na njemu u kaburu. Znači, on je utajio iz ratnog plijena ogrtač. Iako je deređa velika, ali je nešto, znači tu se nešto ispriječilo između nagrade koju treba dobiti i uživanja u kaburu i grijeha koga možda, jel tako, ljudi ponekad ne smatraju
velikim. I došli su drugi hadisi da šehidi bili opskrbljeni dženneta ujutro i na večer. Znači imaju u tome različite predaje, znači koje ukazuju znači na nagradu koju ljudi imaju ili poslije smrti u kaburu, u zagrobnom jel životu. Isto tako od pitanja koja se tiču poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da je zemlji zabranjeno da, ako možemo kazati, nagriza tijela poslanika. Odnosno, neće tijela poslanika truhnuti u zemlji. Došao u hadisu Eus ibn Ausa, da je poslanik, on rekao, kaže, od najboljih vaših dana jeste petak. Kaže, u njemu je stvoren Adem i u njemu je umro i u njemu će biti prvo i drugo puhanje u rog. I kaže, donosite salavate na mene, jer, kaže, ti salavati bili meni predočeni. Petkom. Pa su kazali, Allahu poslaniče, kako ti bivaju predočeni, a ti ćeš tada postati prašina? Pa je rekao poslanik, sa osaname, Allah je zabranio zemlji da nagriza tijela poslanika, tijela vjerovjesnika. Pa tijela vjerovjesnika ostaju kakva jesu. Tijela vjerovjesnika ostaju kakva jesu. Zato nađe onaj kabur, kažu ovo je kabur poslanika. Ako je zaista kabur poslanika, tu je njegovo tijelo u tom kaburu onako kako je na dan kako je ukupan. Kada je ukupan. Najbolji dan je petak. To je u sedmici. A u godini? Dan Arfad. Kurban Bajram. Kurban Bajram. Najbolji dan je petak. Petak je najbolji dan, osim ako je petak 13. Šta kažu? Petak? Petak najbolji dan i kažu ima jedan petak nije dobar dan. Kako može biti petak najbolji dan koga je, znači u kome je sunce granulo? Nije za šeitana. Pa je petak, to je sedmični Bajram muslimana. I nazvan je Bajram. Je li Bajram? Kad se spojio petak i Bajram, kaže poslanik, šta kaže? U ovom danu se spojila dva bajrama. Pa ko je klanjao? Bajram ne mora klanjati šta? Nije dužan da klanja džumu. To je jeli, hadis. Koga prihvata, kod Ebu Davuda i drugi, ispravno da je hadis dobar, da može proći, da se može raditi po njemu. Ali ima učenjaka koji jeli, nisu to prihvata. Ali je nazvan, znači, Bajramom. Nazvan je šta? Bajramom. I nazvan je Bajramom, Kurban Bajram, i nazvan je Ramazanski Bajram. I nazvani su dani Tešrika Bajramom. Oni su Bajram u smislu jednom širem. Tri dana poslije čega Kurbanskog Bajrama. To su, oni su Bajram ti dani u smislu da su to dani jela, pića, veselja, muslimana i tako dalje. Ali Bajram, dan u kome se klanja Bajram, je taj dan. I u kome je zabranjeno posti, haram je, posti je taj dan. A dane Tešrika je mekru posti. Znači, to su dan jela i pića, ne treba ih postiti, osim onome ko ne može naći šta? Kurban, a nalazi se na hađu, pa nema mogućnost da isposti te dane. To je došlo od Ajše, od Ibn Omara i od drugih. Ali, Bajram je osnov jedan dan. Međutim, neki se dani pripišu Bajramu zato što su u Bajrami, zato što su dani veselja i tako dalje. U protivnom, ne mogu se ljudi dogovoriti, kazati, hajmo mi klanjati, nećemo klanjati prvog ševala Bajram, nemoći klanjati drugog. Ne može. Bajram se klanja, šta? Odmah nakon toga drugog ševala može šta? Postiti. Pa je Bajram u tom užem smislu, znači jedan dan, definitivno je rekao poslanik, on rekao šta kaže? Allah vam je zabranio te dane koje ste imali u džahilijetu boljima. Pa je rekao šta? Kurban i Ramazanski Bajram. Spomenuo samo dva dana, je li tako?
Pa je, ovdje se kaže da su tijela poslanika, znači, u zemlji kako. Međutim, to ne može se uzeti ni u kom kontekstu za dokaz da je život poslanika, sa osreme, u kaburu, kao i naš život, da treba hranu, da treba piće, da je tako, može biti bolestan, može biti tužan, može biti radostan. Ne, nije tako. A onda da ne kažemo, jeli, da su to pojedini ljudi uzeli, pa da preko poslanika, ali tako, posredništvo uzimaju i tako dalje, on je živ, pa preko njega posredništvo ovaj, čine. To posredništvo nije tako, na takav način bilo dozvoljeno dok je bio živ na zemlji, kako je dozvoljeno nakon njegove smrti, sallallahu alaihi wasallam. Dozvoljeno je posredništvo da kažeš, gospodaru moj, počasti me šefatom poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. Nije problem. Gospodaru moj, nagradi me najboljom nagradom zato što slijedim sunet poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ili zato što volim Allahovog poslanika, nije problem. Međutim, tražite nešto od Rasulullah, sallallahu alejhi ve selleme, to je zabranjeno, strogo zabranjeno. Isto tako, ljudi mogu vidjeti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nakon smrti. U snu i za vrijeme njegovog života, ko nije, je li tako, vidio ga. Ako ga vide u obliku u kome je opisan, vidjeli su ga vidjeli su stvarni lik poslanika sa osrme. Jer je došlo u hadisu da se šeitan ne može preobličiti, ne može uzeti znači oblik poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da ga neko vidi onda u nekakvom obliku u kome nije u stvarnosti, je li tako? Šejtan se ne može znači u tom pogledu poigravati šta sa ljudima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kome vidi stvarno me je vidio. Kome vidi u snu, shodno opisima koji su došli, on me je zaista vidio. I došlo je kome vidi, on je vidio istinu. Vidio me onako kakav jesam, je li? Kaže, ko me vidi, to sam zaista ja. I rekao je poslanik u hadisu, kaže, ko me vidi u snu, kaže, taj će me vidjeti na javi. Taj će me vidjeti šta na? Na javi. Pa nema razilaženja među učenjacima da je moguće vidjeti poslanika sa osam u snu, i ako se vidi po opisima koji su došli, da je to znači viđenje ispravno, odnosno da je u stvarnosti vidio lik poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I oko toga nema spora. Ali je spor na jednoj drugoj strani, kažemo spor pod onim znacima. Spor je da li se može vidjeti poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, najavi na dunjaluku, posle njegove smrti. Znači, da li ljudi mogu i poslije smrti poslanika Zosreme da ga nekad sretnu negdje i sa njim popričaju, porazgovaraju, vide ga. Kod ehlu sunnata u al-đemata je poznato da ne mogu vidjeti poslanika Zosreme u najavi nakon njegove smrti. To je nešto što je bio jednoglasni stav učenjaka iz prvih generacija. Nije se razilazilo oko toga. Znači da je nemoguće vidjeti poslanika, svala sveme, na javi. Za razliku čega? Od sna. Kaže Asim Rukulejb da je došao njegov otac kod Ibn Abbas i kaže vidio sam poslanika, svala sveme, u snu. Kaže, opiši mi ga. Kakav je? Kaže, ličio je Hasanu ibn Aliju. Kaže, jeste, ličio je Hasanu ibn Aliju. To je tako. Jer Ibn Abbas odmah dok se rekao, vidio sam poslanika, kaže, šta? Nije rekao, u redu, vidio si, to je to. Nego kaže, opiši mi ga. Opiši mi ga. Pa je, kada je opisao, kaže, jeste, ličio mu je. I došlo je od Ejube Sahtijanija,
da je govorio da bi Ibnu Sirin, kada bi nekom rekao da je vidio poslanika, sal sam rekao bi, kaže, opiši mi ga. Pa ako bi mu ga opisao opisima koje ne bi poznavao, rekao bi, nisi ga vidio. To su tebi snovi. Svašta ti je došlo, prošlo, ne sjećaš se više, je li tako? Čovjek može pričati, prepričati san ponekad, ne zna tačno je li vidio, je li to bio rečeno mu da je poslanik, nije mu rečeno, on pretpostavlja, on to uvijek imao želju pa sebi upsihio da je on to vidio i tako dalje. Moraju, znači, opisiti i odgovarati. Ali je definitivno neispravno, krajnje sporno i problematično tumačiti da neko može vidjeti poslanika sa osanem nakon šta? Nakon njegove smrti. Iako ima velika skupina ljudi koji tvrde da mogu vidjeti, da su vidjeli. Jedan od muftija današnjice, muftija jedne velike islamske zemlje, tvrdi da je vidio poslanika sa osanem na javi. Da ga je vidio na javi. I to tvrde ljudi, jel tako, ponekad čine i određene šerijatske suprotnosti, jel tako, i tvrde nakon toga da su vidjeli koga? Poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pored toga što činiš, jel tako, od grijeha. Jer čovjek, da bi zaista vidio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u snu treba se čuvati grijeha. Može ga vidjeti griješnik. Međutim, puno veće predispozicije da vidi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u snu ima čovjek koji je vezan za njegov sunnet i za njegov život i za njegovu praksu od onoga koji je daleko od svega toga. Ali nije isključeno da mogu vidjeti šta je jedan i drugi. U protivnom, ako kažemo da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem može pojaviti na dunjaluku i da ga neko vidi nakon njegove smrti, to nam biva problematično u smislu da ljudi kažu, gdje su ga vidjeli? Kažu, vidjeli smo ga, mi sjedili u jednom našem kružoku malom sa našim šejhom, nas par, i vidjeli poslanika, su došao kod nas i sjedili mi, pričali sa njim, pitali ga. Dobro, zar nije bilo preče da poslanik sa osreme dođe kada je bilo razilaženje među sahabima po pitanju hilafeta? Razilaženje je slovo, ko će naslijediti poslanika sa osreme? To je za njih nešto bilo novo. Zar nije bilo preče da dođe kada je bila bitka na Sifinu? Bitka na Džemelu, kada je Ajša radijallahu ta'ala izišla. Zar nije bilo preče da dođe fakihima koji se razišli po pitanjima mnogobrojnim? Pa umet se razišao i po pitanju akide. Imamo razno razne, ali tako, pravce po pitanju akaida. Zar nije bilo preče da se poslanik pojavi pa da kaže umetu ispravan je taj akaid? Po pitanjima hadisa. Razišli se, učenjaci putovali, hodali, prevrnuli dunjaluk da dođu do hadisa, a lako se moglo to riješiti time da se poslanik sa pojavi pred imamom Buharijom i da kaže taj hadis imam Buhari koji je toliko se patio oko njega i hodao i sakupljao njegove puteve taj hadis. Ja nikad rekao nisam. Ili to imam Buharija nije došao do stepena, je li tako velikog stepena da se poslanik sa pojavi pred njim. Što se nije poslanik sa osvijem pojavio kad se pojavile Haridžije pa ubijele muslimane? Pa da im kaže, Allahovi robovi, volite li mene? Manite se toga. Zašto se nije pojavio pred Muavijom radijallahu ta'ala anhu? Pa mu rekao, nemoj se boriti protiv Alije. Alija je bliže istine nego ti. Pokori se Aliji. Zašto se nije poslanik sa pojavio u našem vremenu kada je pitanju takozvano arapsko proljeće? Pa da zaustavi ovo sve što je bilo i vidimo šta se desilo, još uvijek se dešava i nikad mu kraja nema, kao da ne vidimo ispred nas lijep dan u kome će to sve jedan put stati zaustavit se da se vrati ponos muslimanskom umetu. U svemu tom, i onda kroz historiju događaji koji su bili, kada bi ih nabrajali, nikada zaustavili se ne bi, ali fitneci kako su počeli nisu zaustavljeni, pojavi se negdje, se okupi par ljudi, ne znam, na mevludu, na nekakvom druženju njihovom, internom, nije bitno. Ili tamo šejh, sam on vidio poslanika, on se sa njim družio. To je izigravanje ljudskim razumima.
Bez obzira ko to tvrdio. Nikada niko, ni od ashaba, ni od tabijina, ni od najboljih muslimana nije rekao da je ovaj, da se tako nešto desi. Nikada. I voljeli bismo taj muftija koji dođe da povede, ima li neko od ehlu sunneta, od naših učenjaka, od velikana, koji su toliko knjiga napisali, toliko predavanja održali, toliko ljudi uputili, ima li da je došao da te deređe, da ga moraš povesti jedne prilike, pa da i on bude prisutan tu gdje dolazi poslanik, sa osvijem da vidi, da i on sa njim porazgovara. To najviše liči ubjeđenju šija po pitanju Mehdije. Što kažu, oni odlaze tamo negdje, sjede posebno, imaju dželse i društva, kružaci, gdje dođe njihov medija, oni sjede sa njim, dogovaraju, šuruju i tako dalje, pa se ponovo vrate. Kakva su to ubiđenja? Inneke mejitun, wa innehum mejitun, thumme innekom jeumel qijameti ande robikum tahtesimun. Ti si smrtnik i oni su smrtnici. Niste smrtnici. Poslanik se umro, ošao sa dunjaluka, a sahabi plakali. Što su plakali ashabi, što su bili, što je Omer izvukao sablju i govorio, ko kaže da je poslanik sa umro, kaže ja ću mu glavu odrubiti. Nisu mogli vjerovati da odlazi Resulullah sa osnovu, sa čega? Sa? Za dunjaluka. Pa zašto to tako? Pa dobro, jeste Allah poslanik sa otišao, pa navratit će nam sve vremena, vrijeme prođe, vidi kakav je hal, kako je stanje, kako to je Bubekr vodi državu, kako Omer vodi državu, Osman Alija, šta se dešava, ovaj, Talha Zubeir, gdje su, šta se dešava na dunjaluku. Niko to nije kazao, niti ničim ukazao da će se tako nešto šta dešavati. I onda dođu ljudi nakon 1400 godina i kažu, ovaj, a, dolazi i kaže, jeste i kaže, ja sam vidio poslanika, šta, vidio sam posle njegove šta? Posle njegove smrti. A to vodi u jedan drugi problem onda. Ne u problemu, jedan hajr za te ljude. A to je da su oni ashabi. Da se lanac ashaba nije prekinuo zadnjim ashabom, ovaj, nego da to kroz generacije uvijek ima ashaba. A i mi smo tabijini koji smo i vidjeli. Je li tako? Dobro, sad ako si ga vidio preko YouTube, da li imaš propis tabijina, to je mesela za ičtihad. Ako ga vidiš, je li tako? Vidiš ga, čuješ ga, ali ga nisi vidio ono uživo, ali tu je to negdje. Je li to je tabijin u tom slučaju? Ja Allah, pitanja otvaraju se, otvaraju se pitanja kojima niko u kraj stat ne može. Ali je najgore u svemu tome što je to potiranje patosa sa islamskom ulemom. Koji su ičtihadli po pitanju hadisa i po pitanju fika i po pitanju svega. A poslanik sam na dunjaluku prisutan, dolazi i govori ljudima, priča. I sve se to može pitati. I do svega se može doći odgovor u kakvog nikakve sumnje nema. To je igranje sa ljudskim razumima. I to nije ono na čemu je bio, čemu je bio selef. Dobro, oni kažu, fino je to sve što vi pričate. To je sve lijepo. Sve to fino zvuči. Ali šta ćemo mi sa rivajetom u kome kaže, kome vidi u snu, vidjet će me na javi. Ja imam rivajet, ti možeš pričati koliko hoćeš. Ja imam dokaz. I hadis, u najvjerodostojnijoj hadiskoj zbirci kod Buharije. Pa vi pričajte. Tako oni kažu. Ja imam rivajet. Dobro, ima rivajet, tačno. Ali ova pitanja koja smo mi postavili, na njih treba dati logičan odgovor. Gdje su ashabi, tabiri, tabi, tabini i kroz generacije, ja ne znam da je iko ikada to rekao od islamskog učenjaka, imam Sehau je umro 902. hidžreske godine, kaže ne znam da je to iko ikada rekao. Od prethodnika koji su dolazili bili da je to ikada kazao. Iko. Znači, imamo problem. Prošle su najbolje generacije muslimana i niko nije imao priliku da, je li tako, da bude počašćen time da vidi direktno poslanika sa osam. Kažu, mante se priča, imam hadis kod Buharije. Moramo li svi pokorati hadisima? Moramo. Džabaj.
hadis došao od poslanika i on sudi svemu. Kome vidi u snu, vidjet će me šta? U stvarnosti. Prvo, neki učenjaci kažu da je ovaj hadis od nejasnih hadisa. Od nejasnih hadisa. Zato što u drugim rivajetima to nije spomenuto. Kome vidi, vidio me. A ne spominje se šta? Java. Kome vidi, vidio je istinu. A? Kome vidi, ja sam taj koga je vidio. Jel u redu? Ali ne spominje se šta? Java. To je prvo. Drugo, neki učenjaci ovo tumače, kažu, kome vidi u snu, vidjet će me u stvarnosti, kažu na ahiretu. Jer ljudi koji nisu gledali poslanika sa osvrame, neće imati priliku da ga vide. Drugi kažu, ovo je vidio me, vidjet će me na javi, kažu, to je potvrda poistovjećivanja da je zaista vidio pravi lik poslanika sa osvrame, a ne mora znaš da će ga vidjeti šta? Da će ga vidjeti gdje? Na dunjalu, znači u stvarnosti. Kažu neki učenjaci, nije značenje hadisa je kome vidi za vrijeme moga života u snu, ali me nije vidio u stvarnosti, zato što je daleko, vidio me, on živi u Jemenu. Došao poslanik, on primio islam. Je li ashab? Je li on ashab? A? Nije. I vidio poslanika, sa sam u snu, doće dan kada će ga vidjeti, javi prije njegove šta? Smrti, jer jasno. Znači, odnosi se na ljude koji prime islam u vrijeme poslanika, sa osaname, usniju ga, ali ga nisu imali prilike vidjeti. Zbog daljine, zbog bolesti, nije čovjek mogao putovati do Medine da vidi poslanika, sa osaname. Doće dan kada će ga vidjeti. Kaže, to se odnosi na njih. I to ima velike predispozicije da ovo bude tačno. Međutim, on će tebi kazati, jeste, ali ja imam rivajet u kome se kaže šta? Vidjet će me u snu. Dobro. Hajmo i do tog rivajeta doći. Rivajet je došao kod Buharije tačno. Ko me vidi u snu, vidjet će me na javi. Govorim na viđenju o javi. Ko bi se zakačio za taj rivajet? Kod muslima ima predanje u kome ravija kaže ko me vidi u snu, vidjet će me na javi ili da je rekao kao da me je vidio na javi. Ha, pa ravija šta? Sumnja. Ravija kaže jedno od dvoje. Više nije rekao, ha, ko me vidi u snu, vidjet će me na javi. Ili je rekao kao da me je vidio na javi. Je li razlika velika između dva rivajeta? Vidjet će me na javi ili kao da me je vidio. Velika razlika. Jer druga je riječ, govori se o čemu? O snu, a prva je o javi. Pa je ravija sam kada je prenio hadis ukazao da ima sumnja po pitanju, znači nije zapamtio kako je, a svi rivajeti koje smo spomenuli, a njih ima skupina tih rivajeta, ima 5-6 rivajeta, ima različitih, nigdje se ne spominje šta viđenje na... Pa ravija sumnja u šta? Znači, ti se pozvao na rivajet u kome ima sumnja. I taj rivajet u kome ima sumnja, nema ništa u drugim rivajetima koji ga podržavaju. Ni slovo jedno. Što ukazuje šta? Da taj rivajet nije... Da je ravijat sam rekao, ja sumnjam da li je rekao vidjet će me na javi ili kao da me je vidio na javi. Pa ti imaš vamo skupinu rivajeta oko koji su ulema narazili da su ispravni, i makneš i u stranu, a prihvataš nešto što je šta? Sumnjivo. Ne zna se da li je to tako prenešeno od poslanika. A dok postoji sumnja, ne možeš šta? Da kaže ravija, mislim da je poslanik to rekao. To mislim da je rekao nije dovoljno. Da je rekao, rekao je, to je drugo. A dok kaže mislim da je rekao. Rekao je tako ili je tako. Mora biti, znači, drugi rivajet da potvrdiš jedno od dva značenja. Ne možeš uzeti jedno, a zanemariti drugo. Pa ni sa strane rivajeta ne može šta time dokazivati.
ni sa strane prakse selefa nikako dokazivati. Sa strane logike ne može to dokazivati. I svega što je prošlo. Selef, naći da braćko selefa, vidio sam poslanika sa osnu, kada bi htio neko da zakupi te rivajete, imaće knjigu od 1500 stranica. Koliko je selef, niko nikad nije, on je rekao, i uživo sam sjedio s poslanikom, sam se i pitao ga. U protivnom, klanjali smo dženazu svim našim islamskim učenjacima na takav način. Džaba ti je šeho, ali sam im te imio što te je Dunjalk volio, ima Mahmed i Ebu Hanife i Malik i Šafi i ostali učenjaci što ste bili, živjeli i lomili se fik i čuvali sunnet poslanika, sa osrame. Ništa vam to ne vrijedi, imam Buharija što se putovao po Dunjalku i sakupljao hadise i imam Baki ibn Mahled koji je prešao desetine hiljada kilometara na nogama, a nikad uzjahao nije sakupljajući hadise, ima najveći musnet koji je u islamu ikada sakupljen i napisan. Džaba je to sve što si iz Endelusa došao do Bagdada i hodao i prolazio na nogama svojim, ništa to ne vrijedi. Što nisi joj sa poslanikom, zao se i badetio, tako. Posvetio se posebno nekakvom zikru i badetu i nakon toga došao do stepena, jel tako, da možeš sjediti sa poslanikom, ispitivati ga u hadisima i on ti odgovara direktno. To je neispravno, to je zabranjeno, takva ubjeđenja su ništavna i ne bi se smio vjernik dozvoliti da ga neko uvede u to polje. Poslanik je, kaže, ostavio sam se na putu, a jasno, noć kao dan, neće skrenuti, osim šta, pravi nesretnik. Ostavio sam put, imamo sunnet zabilježen. U protivnom to ništa ne treba. Ništa nam to ne treba. Pa, ko vidi poslanika, druži se sa njim, voljeli su, znači, da ga vidimo, da ako može ikako i nama da posreduje, da i mi dođemo do tog društva, da sjednemo, da vidimo poslanika, da se proglasimo ashabima, ali tako. Možda bi nekome i džennet bio obećan od ljudi. Pitanja se otvaraju kojima nema kraja i na koji se ne može dati adekvatan odgovor. Pa je to pitanje, znači, sa svakog aspekta posmatrano neispravno. Neispravno. A najveća neispravnost je, znači, što to nije potvrdila praksa selefa. I što je bilo njima nepoznato. Dobro. Nije ovo pitanje, ne zahtjeva posebno, da mu se posebna pažnja posveti. Jer je ona samo posebni štavno. Sama ta tvrdnja je bez osnove. Međutim, hvataju se za hadis koji je došao i, jel tako, govore kako su vidjeli poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Učenjaci koji danas pamte, ne znam, toliko hadisa, koji pamte hadijske zbirke, koji su i dan i noć sa hadijskim zbirkama družili se, život svoj posvjetili sunetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, nisu ga možda nikad ni usnili u snu. Za razliku od onoga koji tako napuši se nargile i vidi poslanika. I ne vidi, nego sjedi sa njim direktno, ima priliku da ga pita, da ga ispiti. La ilaha illallah. I zadnje pitanje o kome ćemo nešto progovoriti kratko jeste pitanje da se viđenjem poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili na tom viđenju da se ne gradi nikakav šerijatski propis. U smislu da čovjek kada vidi poslanika sallallahu alejhi ve selleme pa mu nešto naredi ili zabrani, ne može se na osnovu te naredbe ili te zabrane uspostaviti novi dokaz. On ne može uspostaviti novi propis, nego se sve vraća na postojeće propise. Pa čovjek usnije da mu je poslanik sallallahu alejhi ve selleme naredio ili mu kazao, ili mu preporučio da uči hifz. Može li čovjek raditi shodno tom snu? Može. Ali je li on radio shodno tom snu? Shodno snu ili onome što su opći ciljevi šerijata? Opći ciljevi šerijata.
I da nema tog sna, opet mu je pohvalno šta? Da uči Kur'an na pamet. Ili da uči fik. Ili naredio mu da bude dobar prema roditeljima. Dobro, ta naredba, ona je došla u javi dok je poslanik sa bio živ. Ona ne treba u sud da dođe. Ili mu bilo šta drugo naredio od hajra. Dijel na Allahovom putu. Ovaj, sadaku, pomaži siromahe, pomaži udovice, ne znam, gradi džamije. Sve to. Klanjaj noći namaz. Međutim, naredi ti poslanik sa u snu da ne smiješ više progovoriti rođenim bratom. Zato što on čini određene grijehe. Ne smiješ pričati sa njim. Smije li čovjek rasvati o tom snu? Ne smije rasvati o tom snu. Jer se opet vraća ono što si vidio i što si čuo od poslanika sa osnovu snu, vraća se na ono što je on rekao na javi. Jer je mjerodavno ono što je poslanik govorio na javi i to je šerijat i to su propisi za ljude, a san je nešto drugo. Kako kažu islamski učenjaci, kao su govorili, kažu san čovjeka, on će ga obradovati, a neće ga obmanuti. Ako si vidio poslanika, to ćete obradovati, a neće to biti, to je to. Ako sam vidio, ala berek, sad je vrijeme da odmaram. Pa se sve vraća opet na propise koji se tiču jave. Znači ono što je poslanik sam rekao na javi. Dobro, šta kada bi mi radili po jednom propisu? Ti u snu vidiš da trebaš da klanjaš namaz kad kiša pada. Zove se kišni namaz. Nije namaz za kišu, nije istiska da padne kiša. To je imamo. Nego kad kiša pada, da ti kad god kiša pada ima poseban namaz koji ti klanjaš. Zove se kišni namaz. Što ti to klanjaš? Kaže, ja vidio poslanika sa u snu da ima namaz. Kad god kiša pada trebaš klanjati od početka dok kiša ne prestane. Smije li čovjek klanjati taj namaz? Ne smije. Vidio snu, ništa ti vidio. Ti, što si ti vidio? Ti si u snu spavao. Dobro, učenjaci su, braćo, složni da onaj ko prenosi hadise mora biti dobrog pamćenja. Mora biti budan, mora biti oprezan, mora biti koncentrisan kada zna šta priča. Dok mu malo pamćenje pođe se remetiti, na njegove hadise već ide upitnik. Što više se pamćenje remeti, veći upitnici. Napravio grešaka prilikom prenošenja, kaže učenjaci, griješio je prilikom prenošenja. A on budan, sve je priseban. Pa što mi izgleda kad čovjek spava? Njega nema nigdje. On je i sna prenio nešto u snu. Šta se tebi izdešavalo u snu? Nakon toga ti se probudio jedan put, pa ponovno legao spavat, pa drugi put uspio drugi san, pa se sve to pomiješalo, izbrkalo i nakon toga ti ustao i kažeš, ja prenio ima kiši namaz, rekao meni pegamber, ali islam da ima kiši namaz. Šeitan se miješa čovjek u san, je li tako? Kada je došao jedan halifa, je doveo jednog učenjaka. Kaže, donesite mi, kaže, onu kožnu prostirku i sablju da ga pogubi. Kaže, što to, halifa, što da me pogubiš? Kaže, ja sam vidio, kaže, u snu, kaže, da ti hodaš, kaže, po mojim stopama. I kaže, upitao sam, kaže, jednom, kaže, tumača snova i rekao mi je, kaže, hoće da ti uzme tvoju vlast. Ide za tobom i da to ugrabi. Kaže mu ovaj učenjak, dobro, kaže vladaru pravovjerni, kaže da je, kaže, šeitan nešto tebi posvjedočio, kaže, na javi. Bil ti njemu vjerovao? Kaže, ne bi. Kaže, pa njegovo svjedočenje u snu, kaže, nije bolje od njegovog svjedočenja na javi. Da ti je šeitan u snu došao i rekao, ovaj želi od tebe da uzme vlast. Bilo vjerovao? Kaže, ne bi mu vjerovao. Pa kaže, to ti je na javi, u snu ti je to rekao. E, kaže, ko bi se. Znači, šeitan se miješa tako u ljudske. Miješa su njegove snove. Pa graditi, znači, nekakve propise, nikako. To su islamski učenjaci, znači, osudili. I svi to vraćaju na što? Svi to vraćaju, znači, opet na propise. Dobro. Ovdje imamo još jedan dodatni problem. Ako prihvatimo
propise iz snova. Šta bi to značilo? Da vjera nije upotpunjena. Znači, još uvijek nije objava upotpunjena. Još uvijek je objava dolazi. Ha. Pa ovo me dođe u Pakistan, ovo me dođe u Južnoafričku republiku, ovo me dođe u Bosnu, ono me dođe u gore negdje u Kavkaske, u republike, u gore sovjetske. Ovo me dođe tamo. Svako me uvijek dolazi po nešto i svako nas. Ali ima oni koji ne obavještavaju. Ha. Dobro, on kad je to dobio, ali to vrijedi samo za njega taj ibadet ili za druge ljude. Kakva je tvoja risala? Jesi ti za sve ljude to vrijedi taj tvoj san i to što si usnio i taj novi, ili to vrijedi samo za tebe? Kako? Otvaraju se jedna vrata koja se ne mogu zatvoriti nikako. A poslanik sam kaže el jeume ekmeltu lekum dinekum o ekmeltu alejkum nijekum uraditu lekum islame. Uzvišen je Allah kaže u Kur'anu da je, jeli, poslanik je sam nam prenio tako da je rekao na oprosnom hađu uzvišen je Allah u Kur'anu el jeume ekmeltu lekum dinekum. Ajet kojim je uzvišen je Allah upotpunio šta? Danas sam vam vašu vjeru upotpunio. Taj ajet je objavljen na oprosnom hađu. Iako nije zadnji ajet u Kur'anu, nije zadnji ajet u Kur'anu, od teku jomen turđevne fi hirba, thumme tu ofakunu nefsir makese, betuhum laju vrlo. To je zadnji ajet u suri Al-Bekare. Ali ovaj ajet objavljen u suri Al-Maide, on je u smislu propisa. Nakon toga ajeta nije više bilo propisa posebno. To što je došlo, ovaj ajet koji su došli, oni se uklapaju u opće, znači, ciljeve šerijata i onoga što je objavljeno u Kur'anu i u sunnetu. Pa ajet kome je uzvišen Allah kaže danas sam vašu vjeru potpunio, ne bi imao svoga pravog smisla i značenja. Ako i nakon toga mogu dolaziti ljudima šta? Objave, ako mogu dolaziti, znači da mogu ljudi biti, znači, ovaj počašćeni, ili tako, nečim što se tiče objave. Pa je smrću poslanika, sa osvijem zapečaćena veza između nebesa i zemlje. Nakon njega nema više poslanika. On se ne pojavljuje među ljudima svojim tijelom. On je prisutan svojim sunnetom, živi među njima. Mogu ga ljudi vidjeti u snu, a viđenje poslanika, sa osvijem u snu, ima svoje propise koji se tiču, koji su islamski učenjaci pojasnili. I sve mimo toga je ulazak, znači, u polje koje nisu poznavale najbolje generacije muslimana i otvaranje u stvari šejtanskih vrata. Dobro, nastavit ćemo našem narednom predavanju. Allahu ta'ala, namo sallam, ala nebija Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.